dan, izvolite sjesti. Danas smo zakazali izricanje presude u krivičnom predmetu protiv optuženog Bojana Cvijana i drugih, tako da ćemo prvo konstatovati ko je pristupio na današnje ročište. Za tužilaštvo Dubravko Čempara. Optuženi Bojan Cvijan. Dobar dan svima, pristupio. Dobar dan i vama i branilac. Dobro jutro, časni sude Vasvija Vidović sa saradnicom. Dobro jutro. Optuženi Muhamed Ramić. Prisutan. Sa braniocem. Kapo. Optuženi Nermin Tahirović. Dobro jutro, pristupio. Dobro jutro i vama i branilac. U redu. Anes Kurbegović nije pristupio. Branilac nije pristupio. Dejan Vukosavljević. Dobro jutro, pristupio. Dobro jutro i vama sa braniocem. Dobro jutro, advokat Rusmir Karkin. Dobro jutro i vama. Optuženi Ljubiša Lalović. Pristupio. Sa braniocem. Veljko Ćivša. Optuženi Marko Krajišnik. Dobro jutro, pristupio. Dobro jutro i vama i branilac. Branilac nije pristupio. Optuženi Elvis Zlatić. Pristupio će se. Sa braniocem. Nermin Mulal, časni sud. U redu. Elvira Kajević optužena. Dobro jutro, časni sude, pristupio. Dobro jutro i za vas. Sa braniocem. Behija Ljubović Aganović, advokat. Azim Kajević. Dobro jutro, pristupio. Dobro jutro i za vas. Sa braniocem. Kijemo kapu. Optuženi Mehmet Kajević. Dobar dan, pristupio. Dobar dan i vama i branilac. Rašović Milorad. Dragan Obućina optuženi. Dobro jutro, časni sude, pristupio. Dobro jutro i za vas. Sa braniocem. Izad Vrdarević, časni sude. U redu. Optuženi Vladan Parađina nije pristupio i branilac. Advokat Milenko Vojradić. Ja želim objeći da upoznam da je moj branjenik sinoć kasnim večernim satima imao saobraćaj udes, da je priveden u policijsku stanicu u Lukavici, da je vozio pod utjecajem alkohola i da su mu ovi odredili mjere zadržavanja do 14 časova. Nije imao poziv, tražio od mene da dođem, da ja urgiram. Ja sam rekao njegov pištolj nije obavezno. U redu. Hvala. Optuženi Dragan Jeftović. Pristupio, čas sude. Sa braniocem. Slobodan Pejerić. Optuženi Benjamin Halilović. Dobro jutro, pristupio. Dobro jutro i vama bez branioca. Optuženi Mladen Mičić. Pristupio, čas. I branilac. Dejan Bogdanović. U redu. Konstatovali smo prisustvo stranaka i branioca, tako da ćemo sada preći na objavljivanje presude, pa bi zamolila sve prisutne da ustanu. Nakon okončanog glavnog pretresa, sud je donio i danas javno objavljujemo u ime Bosne i Hercegovine presudu. Na osnovu člana 285 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine optuženi Bojan Cvijan, Muhamed Ramić, Ljubiša Lalović, Marko Krajišnik, Dejan Vukosavljević, Nermin Tahirović, Elvira Kajević, Azim Kajević, Elvis Zlatić, Vladan Parađina, Dragan Obućina, Anes Kurbegović i Mladen Mičić krivi su. Sada ću ja zamoliti da sjedete, da pročitamo, budući da je činjenični opis dug, da sjedete pa ću reći kada ćete ustati. Što su postali pripadnicima međusobno povezane i organizovane grupe ljudi u smislu člana 1 stav 20 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koje su organizovane s ciljem da pripadnici grupa međusobno povezivanjem i dogovaranjem s drugim osobama i samostalno organizuju, pripremaju i vrše djela koja u međusobnoj povezanosti radnji i posljedica imaju obilježje krivičnog djela propisani Krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine, Krivičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine i Krivičnim zakonom Republike Srpske, kojima će pripadnici grupe ostvariti zajedničku ili pojedinačnu protivpravnu korist u novcu, materijalnim dobrima ili drugim oblicima koristi u kojoj su uloge pojedinih pripadnika grupa međusobno povezane, međusobno podijeljene i međusobno razgraničene s obzirom na položaj svakog pripadnika grupe i koje po strukturi pripadnika grupe te strukturi i posljedicama krivičnih djela koja vrše nadilaze granice entiteta u Bosni i Hercegovini i međunarodne granice Bosne i Hercegovine u smislu člana 7 stav 2 tačke b Zakona o sudu Bosne i Hercegovine, tako da su optuženi
ED i DB unutar svake međusobno povezane i organizovane grupe donosile odluke, naređivali izvršavanje dijela i radnji sa drugim pripadnicima, dogovarali, planirali izvršenje dijela i radnji sa drugim pripadnicima, izvršavali dogovorene radnje sami ili sa drugim pripadnicima, nadzirali i kontrolisali izvršavanje radnji i odlučivali o podjeli protivpravne imovinske koristi koju je grupa pribavljala izvršenjem dogovorenih dijela i radnji, dok su optuženi Bojan Cvijan, MB, PV, DM, Vaso Ljubibratić, Anđelko Veljančić, Muhamed Ramić, Sead Robović, Edin Ahmespahić, DE1, Ljubiša Lalović, Marko Krajišnik, Slobodanka Tošić, Himzo Ćato, Vukosavljević Dejan, Nermin Tahirović, Kajević Elvira, Kajević Azim, Elvis Zlatić, Admir Ahmespahić, DV, Vladan Parađina, Obućina Dragan, Kurbegović Anes, MM, MV, L2, Bobar Slaviša i Mićić Mladen i drugi njima poznatim osobama u sastavu pojedinačno međusobno povezanih i organizovanih grupa pristali da postupaju po odlukama i naredbama optuženih DE i DB i po međusobnim odlukama i dogovorima radi pribavljanja imovinske koristi, pa su kao pripadnici organizovane grupe međusobnim povezivanjem i dogovaranjem te povezivanjem i dogovaranjem sa pripadnicima drugih organizovanih grupa međusobno planirali, pripremali, izvršavali dijela i radnje međusobno dogovorene u okviru organizovane grupe i tako aktivnim radnjama kao saizvršioci i kao pomagači na odlučujući način odlučno doprinosili uspješnom djelovanju organizovanih grupa i uspješnom pribavljanju protivpravne koristi, pa su tako kao pripadnici pojedinačno međusobnih organizovanih grupa radi pribavljanja imovinske koristi optuženi djelovali u periodu od početka 2005. godine, te su silom i prijetnjom da će izravno napast na život i tijelo drugih osoba i upotrebom vatrenog oružja oduzimali pokretne stvari od drugih osoba i prisiljavali druge osobe da čine radnje na štetu svoje imovine, zatim dogovarali lišenje života, usmrćivanje drugih osoba, pripremali i pokušali lišiti života, usmrtiti više osoba, lišili života, usmrtili više osoba, vršili neovlašten promet oružja i neovlaštenu izradu oružja s ciljem upotrebe u izvršenju navedenih dijela, upotrebom oružja prilikom izvršenja navedenih dijela doveli u opštu opasnost života drugih osoba i imovine većeg opsega, te su izvršenjem navedenih dijela pribavili protivpravnu imovinsku korist u novcu u neutvrđenom iznosu, materijalnim dobrima i drugim oblicima koristi, novcem pribavljenim izvršenja navedenih krivičnih dijela kupovali pokretnu i nepokretnu imovinu u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj i novac koristili u privrednom poslovanju s ciljem ozakonjenja pribavljenog novca, pa su tako u periodu od početka 2005. godine izvršili veći broj krivičnih dijela i to: optuženi Muhamed Ramić pod tačkom 2 izmijenjene optužnice. U oktobru 2006. godine DE u cilju ponovnog izvršenja krivičnog dijela ubistva Ždrale Đorđa organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju grupu su pristupili kao članovi SR, MM, DV, VLJ, Muhamed Ramić i Sead Robović, DB, MZ i druga njima poznata lica, pa su u svrhu pripremanja izvršenja krivičnog dijela DV i VLJ pribavili putničko motorno vozilo koje će biti korišteno za prevoženje neposrednih izvršilaca i to tako što su na području Gruda pribavili putničko motorno vozilo marke Škoda Octavia, bordo boje, vlasništvo preduzeća Zavarovalnica Tilija DD Novo Mesto Slovenija, koje je prethodno otuđeno i koje vozilo je Robović Sead preuzeo na području Sarajeva isto po prethodnom dogovoru i uputama ED parkirao i prikrio garažu koju je bezbijedio Ramić Muhamed na području Dobrinje, gdje je vozilo pripremljeno, odnosno na isto su postavljene nepripadajuće registarske oznake 842-T-287, prethodno otuđene u Sarajevu sa PMV marke Mercedes 611K, vlasništvo firme Eko Commerce u istom vremenskom periodu sa područja Srbije u Bosnu i Hercegovinu su ilegalno prešli SR i MM, te su po dolasku u Sarajevo boravili u stanu
kojeg je prethodno iznajmio Ahmed Spahićedin u ulici Teheranski trg broj 2, opština Novi Grad, da bi dana 6.10.2006. godine oko 11,45 časova, nakon što su dobili informaciju da se u kafeu Sport vlasništvo Zorana Goluba zvanog Čarlama, neposredno kod raskrsnice ulica Stefana Nemanje i Cara Lazara u naselju Lukavica, opština Istočno Novo Sarajevo, nalazi Đorđe Ždrale, MM i SR su upravljajući već pripremljenim putničkim motornim vozilom Škoda Oktavija došli u blizinu pomenutog kafea gdje su se parkirali na obližnjem tada makadanskom putu koji je povezivao ugostiteljski objekat Ind i Lukas, nakon čega sva trojica izlaze iz vozila prema prethodnom podijeljenim ulogama. SR se uputio u kafe Sport u namjeri da pucanjem iz vatrenog oružja liši života Ždrale Đorđa, dok su MM i još jedna nepoznata osoba ostali prikriveni u jednom od prolaza takozvanog haustora između parkinga i kafea Sport u namjeri da budu podrška i pomoć SR nakon izvršenog krivičnog dijela i bjegstva sa lica mjesta, da bi nakon dolaska u kafe Sport SR zauzeo pogodno mjesto sa kojeg je mogao smatrati Ždrale Đorđa i unutrašnjost ugostiteljskog objekta svo vrijeme ponašajući se kao da je uobičajeni gost, te kada je uočio pogodan moment, odnosno kada je Ždrale Đorđe izašao ispred kafea u namjeri da očisti svoju obuću, SR je izašao za njim, izvadio pištolj nepoznate marke, te isti uperio u Ždrale Đorđa i pozvao ga glasom, nakon čega je pokušao da povuče okidač pištolja i iz neposredne blizine ispali hitac u imenovanog u namjeri da ga liši života, u čemu nije uspio jer je došlo do zastoja na pištolju, te se SR okreće i bježi sa lica mjesta i u tom momentu Ždrale vadi svoj pištolj marke Astra kalibra 9 mm fabričkog broja 305678 kojeg je nosio za pojasom pantalona, te u pravcu SR koji se u tom momentu udaljava sa lica mjesta ispaljuje više metaka, od kojih ovaj zadobija povrede u predjelu donjih ekstremiteta, kada ga MM preuzima i ranjenog odvozi sa lica mjesta vozilom Škoda Oktavija do prethodno dogovorene lokacije u ulici Teheranski trg broj 2, opština Novi Grad, Sarajevo, gdje ih je po uputama i naredbama ED i prema prethodnom dogovoru sačekao Sead Robović Sarajeva sa svojim BMW marke Mercedes zelene boje reg oznake 834-J-459, te se odmah bez odlaganja svi zajedno udaljili sa teritorije Sarajeva u pravcu Ilijaša u mjesto Ljubinje, gdje ranjenog SR svojim vozilom marke Passat Karavan preuzima DB, nakon čega isti napuštaju teritoriju kantona Sarajevo i odlaze u pravcu Srbije, gdje su na lokalitetu Žičina plaža uz pomoć MZ ilegalno prešli granicu i ušli u Srbiju, gdje ih je preuzelo nepoznato lice, vozač sa BMW marke Audi 80 crvene boje, odakle ih je prevezao na teritoriju Beograda, gdje je SR u privatnoj klinici Anlav sanirao povredu donjih ekstremiteta. Optuženi Bojan Cvijan, Ljubiša Lalović i Azim Kajević pod tačkom 3 izmijenjene optužnice. U toku 2006. godine DE u cilju ponovnog izvršenja krivičnog dijela ubistva Ždrale Đorđa organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju grupu su pristupili kao članovi Cvijan Bojan, Lalović Ljubiša, Anđelko Veljančić, Sead Robović, SR, MM, BM, Azim Kajević, ED1 i druga njima poznata lica, pa su u svrhu pripremanja izvršenja krivičnog dijela Cvijan Bojan, MB i Lalović Ljubiša na području opštine Zvornik za iznos od 1000 km-ova neovlašteno kupili jednu snajpersku pušku vojne proizvodnje marke Crvena zastava PASP M76 kalibra 7,9 mm sa okvirom od 10 metaka, koju su u Lalovićevom vozilu Passat Karavan tamnoplave boje reg oznake 397-EV-101 dovezli na područje Sarajeva, gdje su na međuentitetskoj liniji razgraničenja u naselju Dobrinja 1 na lokalitetu takozvani Šentilj predali Robović Seadu i Anđelku Veljančiću,
koju su potom smjestili u putničko motorno vozilo Mercedes zelene boje vlasništvo Seada Robovića, te je sa tog mjesta u navedenom vozilu odvezli u kuću Azima Kajevića, odakle su istu pušku u više navrata sa ciljem potvrđivanja ispravnosti i podešavanja nišanske linije na optičkom nišanu ove snajperske puške ED1 Anđelko Veljančić i Azim Kajević nosili na lokalitet Skakavca, opština Centar, Sarajevo, gdje su vršili ispaljivanje metaka iz iste, nakon čega su pronašli pogodno mjesto u podnožju planine Trebević na lokalitetu Pećine sa kojeg se vidjela kuća Ždrale Đorđa, odakle se može izvršiti precizno nišanjenje i ispaljivanje metaka i snajperske puške u cilju lišenja života Ždrale Đorđa prilikom njegovog izlaska iz kuće, te su u više navrata vozilom kojim je upravljao Robović Sead članovi ove organizovane grupe i to MB, SR i MM zajedno sa Anđelkom Veljančićem, koji je trebao biti neposredni izvršilac ubistva, odlazili na navedeni lokalitet Trebevića čekajući pogodan trenutak za izvršenje krivičnog dijela ubistva. Pod 3. Optužena Elvira Kajević, Azim Kajević, Nermin Tahirović, Bojan Cvijan, Dejan Vukosavljević, Ljubiša Lalović, Muhamed Ramić, pod tačkom 4 izmijenjene optužnice. Tokom 2006. godine, nakon što je Kajević Elvira kao zaposlenik zaštitarske agencije CIPOS saznala da će dana 29.6.2006. godine izvršiti transport novca Privredne banke Sarajevo u iznosu od 2.197.111 eura prema aerodromu, ista je to saopštila svom mužu Kajević Azimu, koji to odmah prenosi DB, koji dalje istu informaciju prenosi EA i ED, kao i činjenicu da će novac sa blindiranim vozilom voziti rođak od Kajevića Azima i to Tahirović Nermin, zaposlenik zaštitarske firme CIPOS, nakon čega ED zajedno sa DB organizuje grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, kao i plan zaustavljanja i otuđenja novca, pa su tako kao članovi organizovane grupe u istu pristupili Bojan Cvijan, Muhamed Ramić, EA, Edin Ahmespahić, Sead Robović, BM, JZ, Nermin Tahirović, Azim Kajević, Elvira Kajević, Dejan Vukosavljević, Himzo Ćato, Vaso Ljubibratić, DV, Ljubiša Lalović, pripadnik granične policije BiH, nakon čega Cvijan Bojan nabavlja uniforme policije MUP-a kantona Sarajevo, a Vukosavljević Dejan nabavlja automatsko oružje koje će članovi grupe nositi prilikom izvršenja krivičnog dijela, dok drugi pripadnici grupe nabavljaju vozilo Opel Omegu koju dovozi u garažu koju koristi Ramić Muhamed na području Dobrinje, na kojem vozilu Ramić lijepi tamne folije na stakla kako se ne bi vidjelo ko se nalazi u vozilu, te na isto vozilo stavljaju ukradene registarske oznake, dok MB i ZJ prave eksplozivnu napravu koju unose u vozilo Opel Omegu kako bi sa istom napravom vozilo zapalilo nakon izvršenog krivičnog dijela u cilju uništavanja tragova, da bi dana 29.6.2006. godine, nakon što je Kajević Azim javio ostalim članovima grupe koji su spremni čekali u garaži Ramić Muhameda da je Tahirović Nermin preuzeo novac iz banke te da sa blindiranim vozilom kreće u pravcu aerodroma, isti se iz garaže na Dobrinje raspoređuju na unaprijed pripremljene lokacije, znajući kojom rutom će Tahirović Nermin voziti, jer im isti to ranije saopštio, tako da BM sa vozilom NN lica, Golf 2 svjetle boje, dolazi u ulicu Aleja Bosne Srebrene, gdje MB obučen u opremu saobraćenog policajca MUP-a kantona Sarajevo simulira kontrolu vozila NN lica sve dok ne naiđe vozilo za transport novca, dok su u Opel Omegi nalazi DE naoružan pištoljem, Anđelko Veljančić na mjestu suvozača naoružan automatskom puškom, VP na zadnjem sjedištu iza vozača naoružan automatskom puškom i Vaso Ljubibratić iza
mjesta suvozača naoružan automatskom puškom sa drvenim kundakom, da bi kada je blindirano vozilo ušlo u ulicu Aleje Bosne Srebrene, za istim se uključili u saobraćaj sa vozilom Opel Omega, gdje je oko 14 sati u Sarajevu ulici Aleje Bosne Srebrene do broja 66 opština Novi Grad u namjeri pribavljanja protivpravne imovinske koristi MB, nakon što je nepoznatom licu dao znak da se uključi u saobraćaj upotrebom karakterističnog policijskog znaka stop, zaustavilo blindirano vozilo marke kombi VW reg broja 238-J-686 vlasništvo Agencije za zaštitu lica i imovine CIPO Sarajevo, a koje vozilo je namijenjeno za transport novca, i putničko motorno vozilo Fiat Punto reg broja 697-M-143, koje vozilo se nalazilo u pratnji blindiranog vozila u kojem su se nalazili zaštitari navedene agencije, da bi po već dogovorenom planu Tahirović Nermin iznutra otvorio vrata blindiranog vozila, kada MB vadi pištolj iz futrole, isti okreće u pravcu vozača Tahirović Nermina i suvozača Korić Anesa, te glasom saopštava da se radi o pljački, dok u isto vrijeme ED Veljančić Anđeljko, Ljubi Bratić Vaso i PV se zaustavljaju i izlaze iz vozila Opel Omege i po prethodnom podijeljenim ulogama napadaju transport novca, tako da Ljubi Bratić Vaso odmah po izlasku iz vozila udarcem kundakom razbija staklo na vozačevim vratima i zajedno sa PV razoružavaju i stavljaju pod kontrolu lica koja se nalaze u pratećem vozilu Fiat Punto Strševica Bahudina i Zilčić Elvedina, poslanika Ciposa te službenika Privredne banke Sarajevo Nezir Hošić Huseina, a ED i Veljančić Anđeljko zajedno sa BM stavljaju pod kontrolu blindirano vozilo sa novcem i službena lica Ciposa Tahirović Nermina i Korić Anesa, te ih sve zajedno pod prijetnjom vatrenim oružjem i fizičkom snagom uvode u stražnji dio transportnog blindiranog vozila, takozvani Trezor, nakon čega za upravljač blindiranog vozila sjeda Veljančić Anđeljko, koji je prethodno u pripremi krivičnog dijela dobio uputstva od Azima Kajevića kako upravljati blindiranim vozilom, dok na mjesto suvozača sjeda DE, te se sa lica mjesta udaljavaju po prethodnom planu, tako da Veljančić Anđeljko i ED odvoze blindirano vozilo sa novcem i sa službenicima Ciposa i Privredne banke Sarajevo, a Ljubi Bratić Vaso, PV i MB odlaze sa vozilom Opel Omega na prethodno dogovoreno mjesto, da bi u toku vožnje prijetnjom vatrenim oružjem ED i Veljančić Anđeljko iz Trezora uzeli 3 vreće sa novcem, te odvoze blindirano vozilo u ulicu Vasilija Grgića, BB opština Istočna Ilidža, gdje isto zajedno sa novcem napuštaju i ulaze u putničko motorno vozilo Golf 2 zlatno-žute boje vlasništvo Himze Ćate zvanog Žuti, koji ih je na tom mjestu preuzeo po prethodnom dogovoru i uputama ED, odakle nastavljaju dalje prema naselju Butmir, gdje prelaze u vozilo Golf 2 GTI plave boje kojim je upravljao BD i sa tog mjesta odlaze u vikend kuću vlasništvo ZJ u mjestu Pazarić, a za koje vrijeme Cvijan Bojan putem telefona poziva DE te ga obavještava koja saznanja o izvršenom krivičnom dijelu ima policija i za kakvim vozilima traga, obzirom da se njemu kao ovlaštenom službenom licu ove informacije bile dostupne, dok u međuvremenu Ljubi Bratić Vaso, PV i MB odvoze vozilo Opel Omegu u ulicu Šefika Dorića do broja 2 opština Novi Grad Sarajevo u namjeri da isto aktiviranjem naprave i zapaljive smjese zapale i trajno unište zajedno sa oružjem i odjećom koje su koristili i drugim tragovima koji su se nalazili u istom, gdje napuštaju vozilo i prelaze u vozila Seada Robovića, EA i Edina Ahmespahića te DE1, koji su cijelo vrijeme bili u blizini kao obezbeđenje tih po prethodnom dogovoru svojim vozilima, pojedinačno preuzimaju, pa tako Vaso Ljubibratić i PV Robović Sead odvozi do naselja Ciglane u Sarajevu, gdje iste preuzima DV i obojica odmah sa tog mjesta odlaze i to Ljubibratić Vaso u pravcu Trebinja, gdje su i nastanjeni, dok BM odlazi na autobusku stanicu Sarajevo,
koji autobusom odlazi u Tuzlu, pa iz Tuzle preko Zvornika za Beograd, Srbija, te PV sa autobuske stanice Sarajevo direktnom linijom odlazi u Beograd, dok ostali odlaze u vikend objekat ZJ u Pazariću, opština Hadžići, gdje je izvršena podjela novca pribavljenog razbojništvom, tako da je 60% novca pripalo dijelu grupe ED za organizovani kriminal koji je iz Republike Srpske, a misli se na ED Veljančić Anđeljka, Vasu Ljubivratića, VP, ED1 i DV, te Cvijan Bojana i Lalović Ljubišu, a 40% novca pripalo je dijelu grupe koja je iz Federacije Bosne i Hercegovine, a misli se na EA, Edina Ahmespahića, BD, Seada Robovića, Azima Elviru Kajević, Nermina Tahirovića, Himzu Čatu, ZJ, Muhameda Ramića, koji su isti podijelili na sebi poznat način, da bi nakon podjele novca u vikend objektu ZJ u istom ostao ZJ koji je uništio tragove, ostale od novčane pošiljke, dok ostatak grupe odlazi na unaprijed dogovorene lokacije, tako da na području Tarčina uz magistralni put ED iz vozila BD zajedno sa novcem prelazi u vozilo Golf 4 vlasništvo Cvijan Bojana, odakle ga Cvijan Bojan vozi u pravcu Trebinja, a Veljančić Anđeljko nastavlja u istom pravcu zajedno sa DB, dok su se ispred njih sa svojim vozilima kretali Sead Robović i EA, koji su imali ulogu takozvanih čistača. U isto vrijeme Lalović Ljubiša je sa svojim vozilom Passat Karavan dovezao ED1 na područje Trebinja, gdje su se svi zajedno sastali na unaprijed dogovornoj lokaciji, te sa tog mjesta razdvojeno prešli na teritoriju Crne Gore i Srbije, tako da su ED1 i Anđelko Veljančić uz pomoć nepoznatog službenika Carine Republike Crne Gore prešli granični prijelaz sa Crnom Gorom bez kontrole, a ED zajedno sa Cvijan Bojanom i Lalović Ljubišom, noseći sa sobom novac, na sebi poznat način prešli na teritoriju Republike Srbije, gdje su Cvijan Bojan i Lalović Ljubiša zloupotrebivši svoj status ovlaštenog službenog lica omogućili da ED zajedno sa novcem pribavljenim razbojništvom pređe granične prelaze bez detaljne kontrole graničnih službenika policije, dok su VD i Ljubivratić Vaso ostali u Trebinju, a DB, Robović Sead i Ahmespahić Edin su se vratili u Sarajevo, da bi novac pribavljen ovim krivičnim dijelom dio grupe koji se privremeno sklonio u Beograd, Srbija, nije raspoređivao na ravne dijelove, već je po naredbi ED novac ostao u njegovom posjedu i pod njegovom kontrolom. Optuženi Bojan Cvijan, Muhamed Ramić i Marko Krajišnik pod tačkom 5 izmijenjene optužnice. U avgustu 2007. godine ED u namjeri lišenja života Borisa Govedarce organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju kao članovi pristupaju Bojan Cvijan, BM, Anđelko Veljančić, EA, Muhamed Ramić, Sead Robović, Marko Krajišnik, Edin Ahmespahić, DB, MM i druga njima poznata lica, pa tako u 7. mjesecu 2007. godine MM i SR, nakon što im je prethodno ED dao 30.000 KM-ova, prebacuju putničko motorno vozilo Bora otuđeno na području Beograda dana 27.7.2007. godine sa registarskim tablicama GE 404-343, vlasništvo Nenada Stevanovića, privremeno zaposlenog u Švajcarskoj na području Bosne i Hercegovine, gdje isto po ustaljenoj proceduri parkiraju garažu Muhameda Ramića, koji nakon toga priprema navedeno vozilo za upotrebu, to jeste vrši zatamnjivanje stakala radi prikrivanja vožnje izvršilaca, istu puni gorivom, te na isto postavlja ukradene registarske oznake 658-J-878, koje su ukradene sa vozila Opel Kadett u vlasništvu Tomislava Krmpotića iz Sarajevo, te u isto ostavlja 3 perike radi maskiranja izvršilaca i u vozilo raspoređuje zapaljive materije kako bi nakon izvršenja planiranog krivičnog dijela vozilo bilo zapaljeno radi prikrivanja tragova, dok u isto vrijeme na područje Zvornika ED, Veljančić Anđelko i BM ilegalno
uz pomoć Đurić Branka zvani Žućo njegovim čamcem prelaze rijeku Drinu i ulaze na teritoriju Bosne i Hercegovine gdje i svojim taksi vozilima preuzimaju A. Edin Ahmespahić i Sead Robović i prevoze ih na teritoriju Sarajeva na način da Edin Ahmespahić prevozi BM dok Robović Sead prevozi Veljančić Anđelka i DE u Sarajevo gdje se smještaju u stan ranije iznajmljen u ulici Envera Šehovića u naselju Dolac Malta, dok su po prethodnom dogovoru od strane nepoznatih lica pribavljene 2 automatske puške M70 AB kalibra 7,62 mm, veća količina metaka kalibra 7,62 mm, 4 okvira, po 2 za svaku pušku međusobno zalijepljene ljepljivom trakom, te 2 ručne radiostanice kao sredstva veze koje su prethodno nabavljene i podešene od strane Cvijan Bojana na radne kanale MUP-a Republike Srpske, odnosno MUP-a kantona Sarajevo, koje su isti predali Muhamedu Ramiću, koji ih je nakon toga po prethodnom dogovoru smjestio u ukradeno putničko motorno vozilo marke Bora spremno za korištenje u napadu na Borisa Govedarcu. Nakon čega Cvijan Bojan po prethodnom dogovoru kontinuirano vrši sa vozilom koje je koristio praćenje kretanja Borisa Govedarce kako bi lokaciju istog dojavio ED i drugim članovima grupe koji su svakodnevno u smjenama boravili u garaži Ramić Muhameda i čekali dojavu o kretanju Govedarce, da bi dana 24.8.2007. godine oko 21 čas Cvijan Bojan DE putem telefona dojavio da je primijećen Boris Govedarca da upravlja svojim putničkim motornim vozilom marke BMW bijele boje registarske oznake 302-T-155 kako se kreće iz pravca motela restorana Kula prema tržnom centru Tom, na koji znak su odmah podijelivši međusobne uloge iz garaže Muhameda Ramića sa putničkim motornim vozilom marke Bora krenuli i to na način da je Anđelko Veljančić bio na mjestu vozača naoružan pištoljem, BM na mjestu suvozača naoružan automatskom puškom i ED na zadnjem sjedištu naoružan također automatskom puškom M70 AB kalibra 7,62 mm sa po 2 okvira napunjena municijom, kojom prilikom su na glave stavili perke sa ciljem maskiranja i prikrivanja svog identiteta, te su vožnjom kroz aerodromsko naselje, a zatim i kod naselje Dobrinja, te krećući se ulicom Mimare Sinana i dolaskom na raskrsnicu puta sa ulicom Vojvode Radomira Putnika na semaforu kod zapadnog izlaza iz tržnog centra Tom primijetili zaustavljeno vozilo BMW bijele boje oznake 302-T-155 za čijim upravljačom se nalazio Boris Govedarca okrenut u pravcu ulaza u pomenuti tržni centar, čiju su nepažnju koristili tako da je Veljančić Anđelko ušao u raskrsnicu vozilom Bora, koju je zaustavio sa lijeve bočne strane Govedarčinog putničkog motornog vozila, gdje su odmah po zaustavljanju iz vozila izašla sva trojica, tako da je Veljančić Anđelko ostao pored otvorenih vrata vozača sa izvađenim pištoljem u rukama sa ciljem osmatranja okoline i odbijanja eventualnog napada od trećih lica, a MB i ED sa automatskim puškama prišli vozilu Borisa Govedarce, tako da je MB iz neposredne blizine manje od 1 metra u Borisa Govedarcu ispalio dugi rafal iz automatske puške koju je koristio, a nakon njega i ED iz svoje automatske puške ispalio više hitaca u Borisa Govedaricu, uslijed čega je isti lišen života, nakon čega se sva trojica vozilom Bora udaljavaju sa lica mjesta istim putem kojim su i došli, gdje ih po prethodnom planu sa svojim vozilom čekaju Edin Ahmespahić i Sead Robović, te dolaskom u neposrednu blizinu osnovne škole Aleksa Šantić u ulici Branislava Nušića u naselju Nedžarć, sva trojica iz vozila Bora i to Veljančić Anđelko i DE prelaze u vozilo Mercedes zelene boje vlasništvo Seada Robovića, a MB u vozilo Ahmespahić Edina, da bi prethodno BM ranije pripremljenim sredstvima izvršio paljenje putničkog motornog vozila marke Bora u cilju uništavanja tragova
kojom prilikom u vozilu istom ispada jedna ručna stanica korištena u izvršenju krivičnog djela, nakon čega svi zajedno odlaze u stan u ulici Envera Šehovića gdje uništavaju tragovi izvršenja krivičnog djela, da bi potom po iste došao DB koji ih svojim vozilom prevozi do svoje kuće u naselju Velešići sa ciljem prikrivanja odakle BM odlazi do Zvornika, dok ED i Veljančić Anđelko sutradan sa DB i EA odlaze u pravcu Olova, gdje ih po dogovoru sa Cvijan Bojanom čeka Marko Krajišnik iz Bijeljne, koji ih preuzima u vozilu Golf 2 zelene boje, odakle ih dalje vozi do graničnog prelaza Šepak, gdje ih je sa svojim čamcem na teritoriju Srbije preko rijeke Drine prevezao Milisav Čeranić po nadimku Sićo, da bi ih na drugoj strani rijeke na teritoriji Srbije preuzeo Rajnat Ikonić zvani Toha i svojim vozilom prevezao na teritoriju Beograda. Optuženi Muhamed Ramić pod tačkom 6 izmijenjene optužnice. U mjesecu januaru 2008. godine ED u namjeri lišenja života Mačar Vladimira zvanog Vlatko organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju su pristupili MB, Ramić Muhamed i druga njima poznata lica, da bi u cilju izvršenja krivičnog djela ubistva Mačar Vladimira po nalogu ED i MB pripremio eksplozivnu napravu na daljinsko aktiviranje putem mobilnog telefonskog aparata velike razorne moći i ubojne moći, koja se sastojala od cirka 2 kg visokobrizantnog vojnoformacijskog eksploziva TNT, te velike količine metalnih vijaka i sječenih komada armature, a koje elemente za sklapanje eksplozivne naprave je po nalogu DEA nabavio na području Konjica, da bi ih u isto vrijeme ED nabavio neregistrovano putničko motorno vozilo marke Golf 2 crvene boje, broj šasije WWZZZ1GZK W321336, koje je MM ranije koristio u Bosni i Hercegovini, te koje je bilo parkirano ispred njegovog stana u Sarajevu, ulice Azize Šačirbegović broj 12, te u koje vozilo su bili BM Ramić Muhamed u garaži Ramić Muhameda postavili ranije pripremljene eksplozivne naprave, da bi dana 30.1.2008. godine na navedeno vozilo postavili ukradene registarske oznake broj 199-J-183, koje su dana 15.1.2008. godine otuđili u Sarajevu sa vozila vlasništvo Zvizdić Fahire, te isto vozilo u periodu između 7:30 i 9 časova odvezli i parkirali na parking prostor autobuske stanice u Palama, pored drugih parkiranih vozila, nasuprot ulaznim vratima u kafića Omerta, čiji je vlasnik Mačar Vladimir, a za kojeg su znali da će se tog dana nalaziti u kafiću, te ga ostavili na udaljenosti od 10 do 15 metara od kafića, okrenuto prednjim krajem prema kafiću, nakon čega je oko 9:20 časova nepoznato lice putem daljinskog upravljača, odnosno putem mobilnog telefonskog aparata aktiviralo eksplozivnu napravu, od čijeg dejstva su smrtno stradali Mačar Vladimir i Vlaškić Milan, koji su se nalazili u unutrašnjosti kafića Ometa, dok je magazin Rade, koji u tom momentu prolazio ispred kafića Ometa prema ulazu u autobusku stanicu, zadobio teške tjelesne povrede, od kojih je nedugo zatim i umro u kliničkom centru Istočno Sarajevo, dok su lica Kosorić Radivoje, Blagojević Branka, Veselinović Miloš i Trišić Mladen zadobili lakše tjelesne povrede. Optuženi Bojan Cvijan, Dragan Obućina, Marko Krajišnik, Muhamed Ramić, Elvis Zlatić i Vladan Parađena pod tačkom 7 izmijenjene optužnice. U mjesecu junu 2008. godine ED i BD u cilju izvršenja krivičnog djela razbojništva na štetu javnog preduzeća BH Pošte organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine,
a u koju grupu ljudi su kao članovi pristupili Bojan Cvijan, VP, Dragan Obućina, Marko Krajišnik, Vladan Parađina, Muhamed Ramić, EA, Edin Ahmespahić, Sead Robović, Admir Ahmespahić, Elvis Zlatić, BM, Vaso Ljubibratić, MM, te su u mjesecu junu 2008. godine, a nakon što je Elvis Zlatić, uposlenik BH Pošte, zaposlen u centru pošta u ulici Put života, dojavio informacije i podatke o vremenu dolaska i obilježavanju vrijednosnih pošiljki i novca namijenjenog za isplate korisnicima usluga BH Pošte, kao i rasporedu unutrašnjih prostorija, pristupnih puteva i ulaza, broju radnika u smjenama, njihovom položaju i zaduženjima ED, BD, EA i drugi, koji su te prilike primili i razradili u detalje, gdje su odredili precizne načine izvršenja zadataka svih izvršilaca, nakon čega su u svrhu pripremanja izvršenja krivičnog djela članovi grupe za organizovani kriminal pribavili uniforme policije MUP-a kantona Sarajevo, kao i kombinezone crne boje koje asociraju na policijske, na kojima se nalaze natpisi policija, potkape, takozvane fantomke crne i crvene boje, vatreno oružje, pištolje, automatske pištolje i automatske puške sa potrebnim brojem pripadajuće municije, te jedno putničko motorno vozilo Golf 5 crne boje kojeg su smjestili u garažu Robović Seada, koje je isto vozilo opremio na način da izgleda kao policijsko vozilo, te nabavili jedan kombi transporter 2 broj šasije WV2 ZZZ 25 ZBH 015849 plave boje, koji su smjestili u garaži Ramić Muhameda, gdje je isto vozilo pripremio za izvršenje krivičnog djela, te za uništenje istog paljenjem nakon izvršenog krivičnog djela, te na isto postavio nepripadajuće registarske oznake 757-M-387, da bi dana 29.6.2008. godine oko 22,20 časova, nakon što su iz garaže Robović Seada, PV, Obućina Dragan i MB obučeni u policijske uniforme preuzeli vozilo Golf 5 kojim je upravljao Obućina Dragan, da bi dolaskom pred poštu iz istog vozila izašli PV i MB, te ušli u prostoriju portirnice centra pošta BH Pošte u ulici Put života, te su upotrebom sile i fizičke snage, udarcima vatrenim oružjem i tvrdim predmetima savladali radnike obezbeđenja BH Pošte Stambolić Vahida i Dević Sulju, te iste razoružali, a potom vezali sredstvima za vezivanje, te otvorili ulaznu kapiju u krugu centra pošta, nakon čega po ranije pripremljenom planu u krug centra pošte sa vozilom kombi Transporte 2, a koje se nalazilo u neposrednoj blizini pošte, naoružane automatskim puškama ED, Bojan Cvijan, BD, Marko Krajišnik, Vladan Parađina, Vaso Ljubibratić, MM, VP ulaze u unutrašnje prostorije pošte 2, gdje po ranije pripremljenom planu i zadacima savladavaju sve uposlenike i iste vežu sredstvima za vezivanje, te uposlenike pošte fizički napadaju udarajući ih po tijelu, nakon čega iz trezora pošte iznose vreće sa oznakama vrijednosnih pošiljki u kojima se nalazio novac u iznosu od 668.282,44 km, te isti prebacuju u kombi vozilo, da bi nakon što su ispraznili trezor u prostor istog zatvorili uposlenike BH Pošte, te nakon toga napustili unutrašnjost i krug centra pošta Sarajevo sa vozilom kombi Transporter 2 i vozilom Golf 5, gdje ih po unaprijed dogovorenom planu sa svojim taksi vozilima kao obezbeđenje čekaju članovi grupe Sead Robović i Ahmespahić Edin, te svi zajedno napuštaju lice mjesta i odlaze u pravcu Gornjih Velešića, da bi vozilo kombi Transporter zaustavili na području mjesta Gornji Velešići, gdje napuštaju kombi vozilo i zajedno sa otuđenim novcem prelaze u prateća taksi vozila, te se udaljavaju u nepoznatom pravcu, dok BD nakon toga vrši paljenje kombi transportera koji je u potpunosti izgorjelo, a sve u cilju prikrivanja tragova izvršenja krivičnog djela.
Optuženi Muhamed Ramić i Marko Krajišnik pod tačkom 8 izmijenjene optužnice. U avgustu mjesecu 2008. godine ED u namjeri lišenja života Zorana Goluba zvanog Čarlama organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koju grupu kao članovi pristupaju Krajišnik Marko, PV, Ramić Muhamed, Sead Robović, Edin Ahmespahić, pa je tako dana 10.8.2008. godine oko 10,30 časova po prethodnoj dojavi DE od njemu poznatog lica iz istočnog Sarajeva da se Golub Zoran nalazi u svom ugostiteljskom objektu Sport Cafe ED zajedno sa Markom Krajišnikom i PV iz garaže Ramić Muhameda u naselju Aerodromsko naselje krenuo vozilo marke Golf 5 crne boje ukradenih registarskih oznaka koje je ranije pripremio Ramić Muhamed, a kojim je upravljao ED, a u kojem vozilu se nalazili Marko Krajišnik i PV, te su došli u blizinu ugostiteljskog objekta Sport Cafe u istočnom Novom Sarajevu, gdje su se oko 10,50 časova zaustavili ispred banke Raiffeisen, posle čega su iz vozila izašli Marko Krajišnik i PV, obojica maskirani kapama, fantomkama, naoružani automatskim puškama AP M70 AB kalibra 7,62 mm i ispred ugostiteljskog objekta Sport Cafe gdje se nalazio Golub Zoran i drugi gosti, te su pucanjem iz vatrenog oružja ispalili oko 40 metaka iz 2 automatske puške i na licu mjesta lišili života Zorana Goluba zvani Čarlama, nakon čega su se vozilom Golf 5 kojim je cijelo vrijeme upravljao DE udaljili sa lica mjesta, te se uputili prema izlazu iz Sarajeva, gdje im se po prethodnom dogovoru sa svojim taksi vozilima priključuju kao pratnja, odnosno čistač Sead Robović, Edin Ahmespahić te Ramić Muhamed sa vozilom Marka Krajišnika, sa kojim je ovaj ranije došao na područje kantona Sarajevo, kojih je na taj način prate sve do Bijeljne, gdje se isti zaustavljaju te na prevoju Tuzla Bijeljna iz vozila Golf 5 ED, PV i Krajišnik Marko odbacuju oružje koje su koristili prilikom izvršenja krivičnog dijela, nakon čega Krajišnik Marko od Ramića preuzima svoje vozilo Golf 4 te nastavljaju put prema granici sa Srbijom, dok se Sead Robović, Edin Ahmespahić i Ramić Muhamed nakon što DE predaju ranije preuzete mobilne telefone od istog korištene samo za komunikaciju sa DE za izvršenje krivičnog dijela, vraćaju sa svojim taksim vozilima u Sarajevo. Optuženi Mladen Mičić i Anes Kurbegović pod tačkom 9 izmijenjene optužnice. U mjesecu avgustu 2005. godine RS u cilju izvršenja krivičnog dijela razbojništva na štetu Pavlović Internacional banke organizovao grupu za organizovani kriminal u smislu člana 1 stav 20 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju grupu ljudi su kao članovi pristupili ED, Kurbegović Anes, MM, VM, Mičić Mladen, Slaviša Bobar, L2, tako da su prethodno pripremili potrebnu opremu i vatreno oružje, te na osnovu informacija dobijenih od prijavljenih Bobar Slaviše i Mičić Mladena prikupili saznanja o načinu i vremenu transporta novca, te na putnoj komunikaciji Han Pijesak Sokolac na potezu Han Kram Hanić na 8. kilometru Han Pijeska dana 30.8.2005. godine u jutarnjim satima pripremili zasjedu, tako da je po ranije određenim ulogama ED imao zadatak da osmatra prilazni put od strane Sokoca sa ciljem uočavanja dolaska radnika policije, dok je L2 imao zadatak da osmatra prilazni put od strane Han Pijeska sa ciljem uočavanja vozila banke Audi A4 sa novcem, te je tu informaciju, nakon što je uočio vozilo sa novcem, proslijedio telefonom RS i ostalim, da bi nakon toga od strane RS obučenog u karakterističnu odjeću radnika na održavanju puteva naređeno zaustavljanje putničkog motornog vozila marke Audi A4 kojim su upravljali 2 radnika Pavlović Internacional banke iz Bijeljne, Milanović Novo i Pavlović Đuro, da bi u isto vrijeme sa bočnog pristupnog šumskog puta u automobilu marke Bora prišli Anes Kurbegović, MM i MV, obučeni u kombinezone crne boje sa natpisima policija maskiranih
lica sa kapama, takozvanim fantomkama, te pod prijetnjom vatrenim oružjem i upotrebom fizičke snage savladali i vezali sredstvima za vezivanje radnike banke, nakon čega su iste zajedno sa njihovim vozilom prevezli na ranije dogovoreno mjesto u šumi pored putne komunikacije, gdje su otuđili novac u iznosu od 1.789.539.000,67 km, nakon čega su se udaljili u pravcu Sarajeva, gdje su po ranijem dogovoru podijelili otuđeni novac, te se sa tog mjesta organizovano uz pomoć Nikole Berjana došli do granice Bosne i Hercegovine, gdje su prešli u Srbiju motornim vozilima i ilegalno čamcem preko rijeke Drine, nakon čega su izvršili utrošak otuđenog novca ulažući u nekretnine na području Srbije, kupovinu motornih vozila i trošeći novac za lične potrebe. Optuženi Anes Kurbegović pod tačkom 10 izmijenjene optužnice. ED u mjesecu novembru 2005. godine u cilju izvršenja krivičnog dijela razbojništva na štetu Nove banke AD Bijeljna, poslovnica u istočnom Sarajevu, organizovao grupu ljudi u smislu člana 1 stav 20 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u koju grupu su kao članovi pristupili RS Kurbegović Anes, MM, L2, MV, te su po prethodnom dogovoru dana 9.11.2005. godine oko 10 časova, nakon što je ED od njemu poznatog lica dobio dojavu da transport novca iz Sarajeva kreće u Novu banku u istočno Sarajevo sa blindiranim vozilom, isti sa unaprijed podijeljenim zadacima krenuli iz stana Kurbegovića Anesa u Sarajevu u namjeri da vozilo presretnu te iz istog otuđe novac u ukupnom iznosu od 2.215.500 km, tako da su MM, RS i Kurbegović Anes sa putničkim motornim vozilom marke Nissan Terrano, zelene boje, registarskih oznaka 04-D-2748, prethodno nabavljeno od strane Gondžić Damira, koji je isto prethodno otuđio na prevaran način, krenuli u pravcu banke u istočnom Sarajevu, presvučeni u ranije pripremljene kombinezone bordo-crvene boje, te stavili kape fantomke, a sve sa automatskim naoružanjem raznih vrsta i kalibara. A u isto vrijeme DE je sa svojim vozilom otišao na područje Vraca, gdje je uočio blindirano vozilo sa novcem, te je nastavio kretanje ispred istog, o čemu je obavijestio ostali izvršioci svoje grupe, nakon čega su Kurbegović Anes i ostali sa vozilom marke Nissan Terrano sustigli blindirano vozilo marke kombi, reg oznake 635-K-258 vlasništvo Security Centuriona, te su vozeći iza njega u momentu kada je blindirano vozilo stalo ispred banke i otvorilo zadnja vrata, isti su u namjeri otuđenja novca sa oružjem izašli iz svog vozila, i to MM, L2 i Kurbegović Anes, dok je MV i SR ostaju u vozlu da bi nakon što MM uperi oružje u vozača i naređuje mu da otvori vrata od vozila, te ispuca jedan metak iz automatske puške u pravcu šofer šajbne blindiranog vozila, dolazi do upotrebe vatrenog oružja od strane zaštitara u namjeri da se odbrane od napada, te u toj razmjeni vatre L2 zadobio prostornu ranu ruke, nakon čega se MM, Kurbegović Anes i L2 vraćaju u vozilo Nissan Terrano, te bježe sa lica mjesta u pravcu Sarajeva, gdje napuštaju vozilo